بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Hvala Allahu uzvišenom gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a zatim uvažena braćo i cijenjene sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uz Allahom dželšanu pomoć, mi smo u trećoj sedmici, dakle pred kraja pobuda našeg ciklusa predavanja koji ide pod nazivom velikog islamskog učenjaka i intelektualca sa ovih prostora, a to je Mustafa Musulađić. Uz Allahovu pomoć današnji program će se sastoji u sljedećem. Dakle, prva dva časa će biti iz područja tefsira, dakle tumačenja Kur'ana, a treći ako bude bit će prezentacija, dakle, jednog novog DVD-a. Dakle, ta prezentacija traje će otprilike oko 20 minuta, tako da će biti, ako bude kratko, neće biti napodno za gledati. Imamo jedno obavještenje u vezi testa koji će, ako bude biti, sljedeće subote, dakle poslije ovog našeg programa. Pa ukoliko nekoga vidite da, koji ide na kurs, a da nije danas prisutan, možete ga obavijestiti. Dakle, u subotu poslije dakle, ovog našeg predavanja bit će bolji test za sve one koji idu na kurs. I za muškarce i za žene. Kratak je dakle, test, otprilike oko 15 pitanja, dakle neće ništa posebno biti teško. Dakle, ko je pratio, ko je zapisivao, uz Allahovu pomoć bit će lako odgovoriti. I naravno, sljedeću ako god da za prva tri mjesta, dakle sljeduje nagrada prirodna. Allah radnje hajra i radnje da što bolje odgovori tako da poslije ovog predavanja koje da čekat ćemo odgovore na pitanje koje je bilo dakle, za danas, a to je šta je to grijeh. To sad smo dobili samo dva pitanja, pa eto ako bude čekat ćemo poslije ovog predavanja još odgovor. Kao što sam već najavio, dakle, prvo predavanje je iz područja tefsira, dakle, naš gost je Hafiz Adnan Mrkonjić i da ga Allah dželešanu nagradi što nam se ponovo odazvao da održi predavanje iz tumačenja Kur'ana, a ovoga puta, ovoga s obzirom da smo završili suru Nuh prošli put, nastavljamo sa tumačenjem ovoga puta sa najuzvišenijom surom u Kur'anu, a to je suratu Fatiha. Mojom prosim. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Nema sumnje da je sura koju najčešće učimo svakodnevno minimalno 17 puta je suratul Fatiha i čovjek bi se posebno trebao posvetiti toj suri da zna šta mu Allah subhanahu wa ta'ala poruči u toj suri. Jer je sa velikom mudrošću sigurno naš gospodar od nas traži da svaki dan učimo 17 puta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekad ovu suru naziva namazom. Da je sura sva namaz. U hadisu u Kudsiju koji će poslije navesti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao qasamtu salate bejni wa bejni abdi nisfejn. Podijelio sam namaz između sebe i svog roba na dva dijela. Namaz. A govori posle Fatihi u ovom hadisu poziciju. Svi znamo koliko je ova sura važna, koliko je joj Allah dao posebno mjesto da se na svakom rekatu mora proučiti. Mi svi znamo da se prije učenja Kur'ana mi učimo Euzubil, što kažemo, u nas u Bosni ovdje, ili na arapskom istijade. A'udhu billahi min shaitan rajim, isti'ada ima više oblika. Kada čovjek želi da uzme Kur'an u ruke i želi da uči Kur'an, prvo što treba da uradi poslije abdesta je da prouči a'udhu billahi. I to je preneseno poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a'udhu billahi prenesena u više oblika. Onaj koji je najpoznatiji kod nas ovdje jeste a'udhu billahi min shaitan rajim. Zašto vjernik da uči uzobilu prije što posluši Kur'an? Kažem u fesiri, zato što vjernik ima jednog neprijatelja kojeg mora otirati od sebe da bi do njega, do njegovog srca dopro Allahov glas i da bi shvatio Kur'an. Prvo što treba da uradi čovjek da otkloni smjetnje
da bi slika bila jasna, da je mogao da prima signal. Ako imaju smetnje, čovjek ne može da shvati što mu se poručuje. Svi znamo da je šetan objavio rat insanu i nije objavio rat Allah. I zato insan treba da traži način da se riješi ovog nevidljivog neprijatelja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uputio na taj način. U jednoj prilici poslanik kada je sam vidio dvojicu ashaba kako se udaraju. Kako se udaraju. I kaže, tako mi Allaha znam, riječi koje, ako bi rekao ono što je u njemu od ljutnje i mržnje nestalo bi. Poslanik sam ga odlučio uzubio. Ali vrlo bitno je da čovjek, kada uči uzubilu, shvati značenje uzubile. Mi često govorimo ovako o nekakvim terminima, ali u primjeni, u praksi, slabo se da primijetiti da se stvarno čovjek veže za suštinu i bit te stvari. Primjer radi. Da uzubila znači da čovjek kaže, a'udhu billahi, utječem se Allahom od propitog šeitana. Utječem se Allahom, oprokvi do šeitana. Da li insan, kada prouči uzubilu, u stvarnosti zamišlja šeitana i zamišlja da ga Allah subhanahu wa ta'ala štitio šeitana? Neki ljudi uče uzubilu reda radi. Prouči uzubilu uopšte ne misleći i nemajući nikakvo vjerovanje da postoji nešto Allahova zaštita ako počete riječi. Čak ljudi koji sumnjaju. Danas veliki broj muslimana sumnja u Allahovu moć. Sumnja u Allahovu moć. Možda ako ljudi izgledaju velike riječi, a su stvarnost. Kad pitaš muslimana, je li Allah sve moguće? Jeste. Sve moguće svemu što on ne vidi. Kad mu kažeš, šta misliš kad ti uputi dovu? Da Allah porazi svog najvećeg neprijatelja danas na dunjaluku. Može to biti. Neko od nas uputi dovu, kaže Allahu dragi, pomozi braći u Palestini. Ma ne bi. Allahu dragi, pomozi braći u Afganistanu, u Iraku. A nam dobra. Reda radi. Te se pomoći u Amerikanci, zavzir. Nema smisla. Ali to nema. Kažu da treba dobiti. Da nije tako. Bar ja to vidim tako. Jer kad bi vjernik imao čvrsto uvjerenje da ono što on izgovara je istina, i to radio iskreno, sigurno bi rezultat bio evidentan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Tebuku. Poznata bitka na Tebuku u kojoj je Allah govorio suru Teufu. Istrojica sahaba, izupina Ka'b ibn Malik, izostali. Nisu otišli na bitku. Bitka bila u pola ljeta. Rodili plodovi. I ovaj ashab koji u svim bitkama učestvovao, vidio plodovi rodili, sve treba se ubere, poslanik ga znao džihad. Treba se ostaviti. Jer čovjek kaže, hajte ovako, poslom ću ja doći za vama. Kad sam otišao, rečeno, šetan ga, otišao sam daleko, odmakli, nije otišao čovjek. Kad se poslanik kada sam vratio, otišao daleko, strašno daleko, daleko mjesto je Tebuk od Medine, na koliko stotina kilometara od Medine, pješi, po suncu, arapskom suncu, na bosanskom suncu, ne u 40 stepeni, u 70 stepeni, i nosiš na ramenima, onaj nekakav mač koji je težak 5-6 kila i hurme imaš samo jest. Ideš da se boriš na Allahom putu. Nije lagano. Nije lagano, bilo nikako. I kad se vratili posle bitke na Tebuku, približi se Medini, kaže poslanik kada sam ashabima, tako mi je Allaha, u Medini se nalaze ljudi koji su dobili nagradu, kao i vi, za svaku dolinu koju ste prešli, svako brdo koje ste prekoračili. Ali oni su, kaže, imali uzor. Imali razlog da izostanu. I oni vajte se, kaže, idu su bolesni. Kaže, Umar ibn Khattab, kao sam nekaj sam rekao veliči, vam ste insana sedio u Medini, i ima istu nagradu po Umar koji je išao 200 km u jednom smjeru, pa 200-300 km u drugom smjeru, i borio se, ova sedio u Medini, ima istu nagradu. Kaže, Allah poslaniče, ima istu nagradu koji mi, kaže, istu nagradu koji mi. Kaže, poslanik sam rekao veliči, kaže, tako mi je Allah, njihova dova je brže dopirala do naših neprijatelja od našeg oružja.
sad poslanik sam što kaže Omer. Tako mi je Allah, njihova dova je brže dopirala do naših neprijatelja od naših oružja. Kada čovjek iskreno u nešto vjeruje. Kada iskreno vjeruje da Allah taj koji upravlja ovim svemirom. Mnogi nas od nas pogledaju na primjer tevekul. Oslanjanje na Allah, mi da čitamo knjigu, kaže tevekul, oslanjanje na Allah, treba se na Allah osloniti. Kada dođe kraj mjeseca pa se nema para, na koga se čovjek osloni? Na Allaha ili na penziju? Ili na platu? 100% se ostane na platu. Kako mi plata ne dođe, ja sam gotov. Koga je rizik i opstruba u toj plati i u toj firmi u kojoj radi neko da Allah? To je tako. I mi kad govorimo o vjerovanju Allaha i njegova imena i njegova svojstva, često govorimo Allahova imena, izgovaramo ih, ali nema praksi. Nema praksi. Kad ti govoriš, kažeš Allah sve zna. Kaže Allah zna, sve znam, crno brava na crnom kamenu, crno noće kad se pokrije. I dođeš kući, upaljeno svjetlo, uradiš na veliki dih. Zaboriš da Allah sve zna. Nema primjenjivanja tih Allahovih imena u našem životu. I primjenjivanju temelja naše vjere. Danas čovjek vjeruje sa nekom dozom straha, sa nekom dozom sumnje. Nije to tako, ali više ako je stvarnost drugačija. Znači, poslanik kada je sada u bitci na Handeku. Bitka na Handeku je bila specifična bitka. Mekelije su kolili Medinu. Ne može izaći napad. Ne može čovjek da izvrši malu nuždu napad svoje kuće. Ne može da dođe do vanjskog bitca. Kaže ga, gazuj strijelan. Poslanik kada je sada vidio to stanje, teško stanje, a sad ne mogu da mrdnu. Izlazi poslanik sam kaže im, tako mi Allah osvojite Rim i Perziju. Ne može da izađe iz kuće, a poslanik Allah poslanik kaže, osvojite Rim i Perziju. Kaže mu nafic, kaže, ovaj nam bude da ćemo osvojiti Rim i Perziju, mi ne možemo, kaže, malo nužde držiti. A tu se pokazuje kako čovjek vjerni. Jel ti vjeruješ ono što poslanik govori? Jel kaže, pa to je nemoguće. Kako ću osvojiti Rim i Perziju, ne mogu da otjeram je kjerli sa vrata svoje kuće, koji su prema Rimu ništa. To je sumnja, koji nafik. Ali vjernici, ashabi poslanika i sada nikad nisu to posumnjali. Čak su ashabi pitali poslanika i sada, što će biti kada dođemo tamo? Kako će to dogoditi? Znaju, gotovo. Poslanik rekao, bit će to, bit će to. Šta ćemo raditi kada tada bude? Kako ćemo postupati? To je pitanje ashabi poslanika sada ovaj sada. Čvrst ima, nema sumnje. Dok od nas danas, nažalost, kažem, kad čovjek kaže, uči dovu, da se zaštiti od nečega. I kaže sihr. Ima kada jedan žena zapisuje i kaže ja sam čuo da će ti zapisat. Boji se. Boji se, a uči dovu proti toga. I kaže, ko zna, može naučit. Isto da kaže, ona je, ona doba je Allah i sve na jednu stranu, ali ova žena ako zapiše da Allah sačuva. To je problem, to je problem imana. Problem imana u Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada čovjek uzme Kur'an u ruke, prvo što, kad počneš jedan ajet, mora da zamisliš da Allah govori, da tebi govori. Da Allah govori i to tebi. U tom slučaju će čovjek bolje i više pažnje posvetiti. Svaki ajet zamisli da ga Allah izgovara i tebi se obraća. Selefu Salih i istali prijateljnici su običavali da onaj, kažu da nekada nekim ljudima kaže zašto to radiš, ja sam čuo da Allah kaže, pa proči dalje. Nije on čuo, on pročito. Ali on kaže, ja sam čuo Allaha da kaže. Ja sam čuo Allaha da kaže. To daje da utjeca da Allah se direktno obraća pojedincu. Zato Abdullah ibn Mes'ud odgovorio, kaže, kada čuješ da se Kur'an uči, nasluši, on uši. Slušaš kad se govori. Ili je dobro koje se naređuje ili se od zla obraćaš. Što je vrlo bitno da insan shvati da je Kur'an Allahov govori. Također je bilo bitno
Pitanje, kada se već govorimo o ovoj temi, jeste i to da čovjek, postoje prirodni zakon. Mi vjernici vjerujemo da ti prirodni zakon je Allah subhanahu wa ta'ala može promijeniti kada god hoće. Postoje prirodni zakon za koje mi vjernici vjerujemo da je Allah subhanahu wa ta'ala može promijeniti kada god hoće. Dok ljudi, ima ljudi koji vjeruju da se to ne može promijeniti. I to je također jedna od sumnja o Allahovu moć. Primjer radi. Po zakonima prirode, koje su ljudima poznati, da bi čovjek imao dijete, treba da ozmeni ženu. Da sam opći, da dobije dijete. Ali Allah subhanahu wa ta'ala daje slučaj gdje kaže lillahi mulku samavati wal ard. Lillahi ma fi samavati wal ard. Allah pripada sve što na nebesima i zemlji. Yahluqu ma yasha, stvara šta hoće. Yahabu limen yasha inathan wa yahabu limen yasha dhukur. Daje kome hoće djevojčice, a kome hoće daje dječake. Kaže au yuzawwijuhum dhukran wa inathan. Zar je neko je par dječaka i djevojčica? Kaže wa yaj'alu man yasha aqima. I čini onoga koga hoće neplodnim. Insan oženio se, ima ženu, a ne djeci. I taj zakon, prirodni zakon, da čovjek i žena kada opće dobiju dijete, Allah sam vam da damo iz dijetke. Da ima ljudi koji su neprodi. Da ne mogu dobiti djecu. I zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala, pazite Merijem, Merijem, koji bi odgovoran za Merijem? Koji poslanik je bio odgovoran za Merijem? Zekarija. Zekarija je bio odgovoran za Merijem, Merijem je stanovala u jednoj sobici malo, kao smo rekli već prije. I Zekarija, alejhi selam, je donosio hranu svaki dan. Jedan dan došao, donio hranu, kad ona već ima hrane. Kaže mu Zekarija, kaže, enna leki had. Odakle tebi to? Odakle tebi to? Jedan učenjak kaže, kad su muslimane ostavili ovu rečenicu Zekarija, alejhi selam, odakle tebi to, tad su im se pohvalili porodice. Da čovjek vidi kod svog djeteta nešto novo, ne pita god dalje. Žena vidi kod čovjeka, plata 300 maraka, on novo auto kupio. Ne, ne si, alhamdulillah. Ne bi odavljati, to je to halal. To je bila Zekarije, alejhi selam. Gdje su uzela, ukrala slučajno. Odavljati to. Ako nije, od halala neću kod svoje kući. To danas se ne pita, samo nek ima. Kaže, Merijem, alejhi selam, kaže ona Zekarijahu, alejhi selam, kaže mu, enna leki hada qalat huwa min indillah. Reče ovo od Allaha. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bi ghayri hisab. Allah obskrbi koga hoće bez ikakvih problema. Kaže Zekarija, ali sam stjelo čovjek stane. Kaže ona dobila hranu od Allaha direktno. Kaže Zekarija, ali sam hunalika da'a Zekarija rabbe. Zekarija, ali sam se prisjeti toga pozvao Allaha. Uputi doma Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu, dragi, daj mi dijete. Daj mi dijete, nema djece ću. Ostali nema djece. Ako ti daješ kome hoćeš šta hoćeš, daj mi dijete. Kaže, fanadet hun melaiketu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Melaci ga dozaše on u mihrabu. Sjedi, klanja. Enni Allah je bešeru i beširu kebi jehda. Kaže, Allah će ta dijete dao mu ime čak. Ne smu ti da ti ime. Allah moj mi je. Kaže Zekarija alejhi selam, kad dobio dijete, kad melec došao, kaže Zekarija alejhi selam, kaže, kalat rabbi, enna yakunu li gulamun, wa kad balagani el kibaru, wa imraati aqir, kaže, gospodar moj, kako da ja imam dijete, a ostali ova žena ne pođe. Kaže, on je melek njemu, kaže, kadalike kala rabbuk, tako je rekao tvoj gospodar, mi smo izvršili. Ti još dijete, a pa se Zekarija alejhi selam kao poslanik. Ti prirodne zakone, čovjek dugo oženje, nema djece, postao kod njega nedostao uvjerenja da ne može dijete. I uputio Allah subhanahu wa ta'ala dovu, Allah mu ispunio dovu i dao mu dijete. I kao da nam ona događa Merijeme, inna Allah jezu kum indi šabi gari hisa, zaboravio ga Zekarija. Da Allah uskrbi koga hoće, bez ikakvih problema. Šta više, i Merijem alejhi selam zaboravila taj događaj. Kada je došao melek da obraduje sa Isa alejhi selamom,
Kaže ona njemu, kaže, kalat rabbi ena je kuno nije voledon, volem im sesni beše. Kaže, gospod, ali kako da imam dijete, a nikome nije muškaradu dinu? Kaže, malac, kaže, kedaliki, kala rabbuki, tako je rekao tvoj gospodar. Allahova moć je neograničena. Jel da daje izuzetke u svemiru? U nekim situacijama da čovjek dobije dijete, kao što Merijan, ali ja sam vam žena dobila dijete, bez muža. A ima čovjek čemu ne može dobiti dijete. Oba dva je prisutno, ne mogu dobiti dijete. Žela daje te izuzetke, kao da želima da kaže, ja upadam svemiru. Ja dajem kome hoću dijete i ne uskraćujem to kome hoću. Ne mora znaš da ako ti uradiš ono što prirodnim putem treba uraditi, da će dobiti dijete. Ako zaboraviš na Allaha, sigurno nećeš. Ako zaboraviš na Allaha i sumaš njegovu moć, sigurno nećeš. Ali što Allah subhanahu wa ta'ala može da da, imamo slučajeva da čovjek ožene 10 godina nije djece. 11 godina da vidite. Znači Allah subhanahu wa ta'ala može da podari ono što hoće, kome god hoće. Također je vrlo bitna pouka iz ovakvih događaja, kao što događa Marijani i o suri Kehf, o ashabu Kehf, stanovnicima pećine, je ulema tefsira izvala ima veliko lijepo pravilo. Kažu, kada čitate Kur'an, opravo zapamtite, opravo strašno lijepo pravilo, kada čitate Kur'an i u događaju, ukazivanju se spomene ime nekoga, znaj da je taj događaj specifičan za Tursu. Ako čitaš Kur'an, u nekom kazivanju, kao što je događaj Marijan sada, gdje Allah kaže Marijan, spomeni njezno ime, navede ga, kažu mu Fesiri, taj, to ime, spominjanje imena znači da se taj događaj više ne može ponoviti. Ne može više doći žena reći ja za trudno sam. To sam priznao. To su naše vjerne priznanje. Kaže, ja kao Marijama isto spavala i spavala sama, nisam se udala nekad žijete duške. Ne može. Jer je to Allah spomenuo ime Menemi. Ali Ashabul Kehf i njihov događaj, gdje Allah nije spomenuo ni vrijeme, ni mjesto, ni broj, ni imena ljudi, kaže mu, se može dogoditi. Može se dogoditi. Na Dol Karnein, kad Ibrim imao bilo ime Dol Karnein, ne zna se njegov ime. Može se dogoditi događaj njegov. Žena Nuha, žena Faraona, žena Nuha, Nuh je sam bio poslanik i nije mogu da uputi svoju ženu. A faraon bio zulumčar, govori da on Bog, a ženom bila vjernica. Ti možete dogoditi da se u kući daje, dogodi, jer kuće šeha da djete nije u redu. To ne mora znači da daje i šeha nisu onaj, kako treba. Jer vijednik čovjek, bez obzira koji je čovjek vijednik, onaj, djete mu van kontrole, ne klanja. Ne treba govoriti da taj čovjek ne zna odgojiti, da taj čovjek ne poznaje vjeru. I da ću, možete toga ponovati sam. I kada neko iz neke pokvarene porodice primi našu vjeru, treba čovjek da se navikne da kaže da to tvoj brat u vjeri. Bez obzira kom bio. Ja neki dan sam bio moj neki gost iz Jajca, kaže ljudi, primio jedan Srbin islam u Jajcu 15 godina, u ratu primio čovjek islam. I borio se na našoj strani. I da danas ljudi mu srne vjeri. Kaže, ne možemo vjerovati tom čovjeku. Srbin kaže, šta znaš? 15 godina. Čovjek svaki vakar kada u džami. Žena pokrivena, djeca. Jeste ono sve kaže, ali opet čovjek ima nekakav strah. Više, to je pogrešno razmišljanje. Poslanik Ali Salam, pazite, Halid ibn Velid pobjeđuje poslanika i samo biti na Uhudu. Pobjedio je. Prima islam, dolazi u Medinu. Niko ne priča više o Halidovim podvizima, tako da kažem. To je gotovo. Halid prima islam, islam briše i grijehe prije ulaska u islam. Čovjek uđe u vjeru, gotovo može se zaboraviti ko je bio, šta je bio, gdje je bio. Mnogo čovjek prihvatiti kao svog brata vijednika. Bez obzira bio šta život pijanica, šta život, kako god da je imao svoju biografiju, to nije bitno i čovjek ga mora prihvatiti kao svog brata muslimana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Prije sam vidio jedan lijep prijevod Bismile gdje kaže s imenom Allaha milostivog samilosti. S imenom Allaha milostivog samilosti. I ovaj prijevod je pravilni, jezički. Nekod Arapa kad Arapa kažu ime Allaha milostivog samilosnog, hoće da kažu nešto počinje. Primjer sada čitam Kur'an. Kao da kaže u ime Allaha
milostivo, samostno počinjem čitati Kur'an. Čitam Kur'an. S imenom Allaha radim ovo djelo. Zbog Allaha će radim ovo djelo. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivo, samilosno. U ovom prvom ajetu Fatihi, koji je napisan u Kur'anu Kerim da je ajet broj 1, inače nije ajet. Nije pravilno mišljeno da je medan ovo je Fatiha, ima 7 ajeta, ali Bismillah nije dio Fatihi. Bismillah nije dio Fatihi, ako piše to u Kur'anu, znači sa prvim 1. A dokaz je hadis koji znamo na početku. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da Allah rekao hadisu kuciju, podijelio sam namaz za sebe i svog groba na dva dijela. Pa kada moj grob kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah kaže. Ulema kaže, ovo je dokaz da Bismillah nije dio Fatihe. Da je dio Fatihe, rekao poslanik, kada grob kaže Bismillahirrahmanirrahim, Allah kaže. A pošto je nije naveo, znači to nije dio Fatihe. I kaže da je ovaj drugi, zadnji ajet koji je dug, Sirat Allah line namte alejhim, jedan ajet, gajde matlubi alejhim, Urad Dalin, drugi ajet. Znači, to je sad jedan ajet u Kur'anu. Fatiha ima 7 ajeta. Po ispravnom mišljenju Leme, Bismillah nije prvi ajet Fatihe, nego je Alhamdulillah, Rabbil Alamin, prvi ajet Fatihe. Za uzubio smo zbavljali reći da je u 98. ajetu sura Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَإِذَا فَلَأْتَ الْقُرْآنَ فَسْتَعِدْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kada čitaš Kur'an, traži utočište kod Allaha, od prokletog šeitana. Koga te raga braćo, u arabskom jeziku, ovdje kaže Allah u Kur'anu, قَرَأْتَ. Glavo قَرَأْتَ u arabskom jeziku je prošlom vremenu. I bukvalno prevodi znači kada pročitaš Kur'an. Jel dio Kur'ana koji se čitaš? Kada pročitaš dio Kur'ana, deci, evo zbiramo šeitan reži. To bi bio bukvalan prijevod. Kada pročitaš Kur'an, a ne kada pođeš da čitaš, kako sada mi učimo zubilu na početku, ne na kraju? Zašto kada Allah kaže kada pročitaš Kur'an, reci je ovo zubilu na početku, zašto mi učimo na početku? Kada pročitaš? Je tako piše, tako u Kur'anu. Prijevod, bukvalan prijevod. Kada pročitaš, kada završiš čitanje Kur'ana, reci, a ovo su bila šeitan drži. Zašto mi učimo prije toga? Ovo što ti rekao na početku, da nam bude slika jasnija na šeitana, otranimo od sebe. To je razlog, ali mi hoćemo šarijetski dokaz zašto. Šta mislite zašto? Kada Allah kaže, kada završiš uči. Ona nije prisutna šeitan i posle učinje. Možda u namazu se završi? Nije. Vrlo jednostavno. Ima jedan odgovor koji se čisto ponavlja. Tako poslanik sam radio. Uči na početku. Tako uči ashabe. Uči na početku. Nisi uči na kraju. Zato tefsir Kur'ana se uzma poslanika ali sam. Jer ashaba. Ne uzma se kako čovjek to shvati. Primjer radi. Kaže Allah. Zunat svoje hijđe. Wa abud rabdake hatta je tijeke ljekin. I robuj svom gospodaru dok ti ne dođe ljekin. Riječ je jakin napsko jesu u osnovi, znači čvrsto vjerenje. Či ti robuješ Allahom dok ne postaješ čvrst vjerenje. Kad postaješ čvrst vjerenje, više ne mora robati Allah. Ali svi mu fesiri su protumačili riječ jakin sa smrću. Smrt. Misli se na smrtu ajetu, ne misli se na čvrsto vjerenje koje u jeziku to znači. I značenje ajeta bi značilo kada ti dođe smrt, robuj Allah dok ne dođe smrt. A ne da ti ne dođe čvrsto vjerenje. Neki ljudi su to protivirali bez poslanika, bez ashaba, kao što su naša braća sufi. Oni kažu, kad dođe sve svoje vrijeme, nema više robota Allah. Ima kod njih šehova posebni koji dostigne stepen, kaže, ja više ne robim Allah. Dostigo čovjek stepen, sušte gubljenje. To je pogrešno razumijevanje Kur'ana. Če on je uzeo kuranski ajet za dokaz, ali je ga pogrešno razumio. Zato ga je zavuto. Nastavit ćemo što poslije pauze, subhanak Allahumma hamdika, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruka wa etubu ilejk.